ovako privodimo direktan prenos svečane ceremonije otvaranja 16. letnjih paraolimpijskih igara u Tokiju kraju uz konstataciju da ćemo do 5. septembra ove godine imati priliku da pratimo i uživamo u nastupima naših paraolimpijaca 20 srpskih sportiskinja i sportista u konkurenciji 4537 sportista iz 163 zemlje. Borit će se za odličija u Rio de Janeiro, 9 medalja za Srbiju. Tada smo imali 16 takmičara, 4 takmičara više ovoga puta u Tokiju i nadamo se još većem broju medalja. Želimo svim učesnicima paraolimpijskih igara, svim sportistima i ljudima koji rade u organizaciji ovog predivnog sportskog događaja i manifestacije mnogo sreće, mnogo uspeha, neka svi daju sve od sebe. Na kraju pobedit će ideja paraolimpizma, pobedit će ona moja pređašnja rečenica. Mali avion sa jednim krilom pronašao je svetlost i leteće visoko. Ovim vatrometom polako privodimo ovaj prenos kraju. Ja sam Nemanja Matić, nadam se da ste uživali zaista u ovoj ceremoniji otvaranja paraolimpijskih igara. Do narednih prenosa. Sportski pozdrav!